Veliki dio populacije dočekuje Srpsku novu godinu na sličan način kao i novu godinu 1. januara. Za doček Srpske nove godine organizuju se koncerti na gradskim trgovima, dok vatromet u susjednoj Srbiji priprema Srpska pravoslavna crkva kod hrama Svetog Save u Beogradu. Srpska nova godina se dočekuje mnogo luđe nego kalendarska. Pucnjave, vatrometi i pirotehnika su više zastupljeni nego za običnu novu godinu. Tradicionalni narodni naziv za ovaj praznik je Mali Božić. Neke porodice nastavljaju sa srpskim božićnim tradicijama i običajima. Tradicija pravoslavne nove godine se zadržala u Rusiji, Armeniji, Ukrajini, Moldaviji, Gruziji, Bjelorusiji, Kazahstanu, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Makedoniji i Srbiji.